Prvi put nakon što je preuzeo mandat predsjedavajućeg predsjedništva BiH, Mladen Ivanić posjetio je danas Bijeljinu. I ovom prilikom istakao da ova zemlja mora krenuti ka ekonomskim reformama, pa i posjeta Bijeljini zasnovana na tome da se upozna sa situacijom po tom pitanju u ovom gradu, stavljajući akcenat na omogućavanje izvoza domaćih proizvoda na tržišta zemalja Evropske unije, na čemu će, kaže on, BiH institucije raditi u buduće. Mi ulazimo u proces formiranja novog savjeta ministara, a to znači posebno i onaj dio posla koji je izuzetno značajan, to su ekonomski odnosi inostranstvom, gdje posebno ovdje u Semberi ima dosta problema jer domaći proizvođači ne mogu plasirati svoje proizvode, a ima jako puno uvoza i razgovarali smo na tu temu. Drugi razlog zašto se danas govorilo o privredi jeste sljedeći korak u provođenju ove nove evropske inicijative. Nova evropska inicijativa podrazumijeva bavljenje ekonomijom i ostavljanje po strani pitanja ustava, nadležnosti, prenosa i svega ostalog. Posjeta Ivanića Bijeljini dovoljno govori o tome koliko su za BiH značajne privreda i poljoprivreda ovog kraja. Istakao je gradonačelnik Bijeljine i podsjetio na njihove ključne zadatke koje bi trebali realizovati. Ono što smo rekli da su nam prioritetni zadaci u budućnosti, s obzirom da smo poljoprivredni kraj, s obzirom da smo imali elementarnu nepogodu prethodne 3-4 godine, nekoliko elementarnih nepogoda, prije svega dvije poplave smo imali, ova prošlogodišnja je bila zaista katastrofalna. Jedan od ključnih zadataka je da probamo se i oporaviti od poplava, prije svega poljoprivredu i naravno zaštiti. Nije u potpunosti naša nadležnost, ali jeste naša obaveza da tražimo od nadležnih organa da konačno se napravi zaštitni nasip od rijeke Drine, da se poprave nasipi na rijeci Savi i naravno da se zaštitimo od unutrašnjih rijeka. Za privrednike je svaki sastanak sa predstavnicima izvršne vlasti od ključnog značaja. Kako bi ukazali na nedostatke u poslovnom ambijentu, ističu njihovi predstavnici i ukazuju na goruće probleme u privredi i finansijskom sektoru. Mi smo kao aktuelan problem, jednu akutnu našu problematiku, to je problem u finansijskom sektoru, ja konkretno pričam o problemu Semberije, problem sa Bobar bankom koja je uzrokovala jednu veliku lavinu negativnih dešavanja. Plašimo se da će ova situacija izazvati jedan negativan efekat koji će biti ravan negativnom efektu prošlogodišnje poplave. Ugrožene su stotine i hiljade radnih mjesta, nije više pitanje ni Bobar banka, ni kompanija Bobar, nego čitav privredni ambijent, prvenstveno Semberije, to će dati negativan efekat na radna mjesta u Semberiji, na prihod u budžetu, na javnu potrošnju i zaista to je ono što bih ja stavio u ovom momentu kao akcenat. Dalje, problem prerađivačke industrije je vezan za sirovinsku bazu. Mi, kao što znamo, imamo bogatu Semberiju i nalazimo se u jednoj bogatoj Semberiji, ali ne postoji dobra sprega, ne postoji povezanost između primarne poljoprivredne proizvodnje i prerađivačke industrije. Predsjedavajući predsjedništva BiH je podsjetio na značaj Bijeljine i njenih resursa za Republiku Srpsku pa i Bosnu i Hercegovinu, pa bi smatrao kako njegovo, tako i prisustvo drugih političara u ovom gradu trebalo biti dosta češće.